Na rekonstrukciju Univerzitetske ulice, jedne od glavnih saobraćajnica na Palama, čekalo se gotovo 20 godina. Radovi su počeli i trebalo bi da budu završeni za 60 dana. Načelnik opštine Miodrag Kovačević nada se da bi ova saobraćajnica mogla da bude u funkciji i nešto ranije, do kraja juna. Rekonstrukciju vrijedno 184.000 maraka finansira opština Pale, a izvođač radova je preduzeće Romanija Putevi. 184.000 je vrijedno investicije, to je bila najjeftinija i najpovoljnija ponuda koju je dala Romanija Putevi. Idu dvije trake sa trotoarima, s tim što će s lijeve strane, gledajući odavde, biti urađeni trotoar, s desne strane će ostati neurađeno, zato zbog nastavka izgradnje stambenih zgrada koji su već u toku i neki koji će početi sljedeće godine. Znači, po završetku tih zgrada onda će imati komplet centar, s tim što se to neće osjetiti kada u pitanju funkcionisanja saobraćaja. Mi smo išli sa cijenom više sa politikom cijene da dobijemo posao, a što kažu da nekim sljedećim poslovima da se peglamo, a cilj i poenta je bilo da se vratimo ovdje kao izvođač. Šta je suština? Posao je takav, rokovi su takvi izdefinisani, Romanija Putevi sa svojom opremom, tehnologijom i kadrovima garantuje uvijek posao u roku, a mislim da će ovaj posao biti prije roka završen. Od danas na Palama vrijedi i poseban režim saobraćaja. Zatvara se ova Univerzitetska ulica, otvorit će se primna ulica Milana Simovića, tako da će građani moći tu ulicu koristiti. Oni koji su žive u ovom dijelu morat će trpiti određeni režim saobraćaja i određene blokade, ali to neće svakako dugo trajati. Iz kreditnih sredstava od 400.000 maraka opština Pale će financirati završetak šetališta i Univerzitetske ulice, a ostale infrastrukturne projekte financirat će iz izvornih sredstava, naveo je načelnik Kovačević.